Dobar vam dan, u Dnevniku gledajte. Stupilo na snagu ograničenje cijena ruske nafte i zabrana uvoza u Evropsku uniju. Cijene od jutros na svjetskim tržištima u porastu. Kako će se ova zabrana reflektirati na Bosnu i Hercegovinu, provjerit će Amer Mujezinović. Hoće li Bosna i Hercegovina učestvovati na samitu u Tirani i ko o tome odlučuje? U Dnevniku pogledajte hoće li nevažeći listić iz Narodne skupštine Republike Srpske biti važeći. Gošća Dnevnika Mirjana Marinković-Lepić. U Splitu i Zagrebu dojave o bombama. Evakuacije u više gradova, policija na nogama. Nove prijetnje u Španiji, policija zaplijenila 3 koverte upućene konzulatima Ukrajine. Toliko u najavi, opširnije u 18:20. Vidimo se.